Skoro su u Sarajevu gostovali Gypsy Kings. I ima jedna pjesma koju bih htio da obradim u stilu Gypsy Kings. Pjesma se zove A sad adio. Vrlo interesantna od toga što je grčkog melosa. Tiriririm, tiriririm. Znači, predstavlja jedno balkansko poluostrvo, grčki Mediteran. Pjevo je i Oliver, veliki Oliver Dragojević i refren je A sad adio. Adio je onako italijanski, apeninski, mediteranski izraz. Tako da imamo grčko-rimski sada, jel? I sad šta samo u tome fali? Fali iberijski, fali španski. Onaj duh i tu su Gypsy Kings, dobro, oni su južna Francuska, ali to je to. Gypsy Kings, Andaluzija, ovo malo tog nekog orientalnog duha i džipsi, arapskog, maorskog. Ali to sam ja ovako otprilike napravio. Jednom uvete će ptice, ulice naše ostaće bez sunca. Čovjek ispratit će ženu, dugo na vjetru on stajat će sam. Jednom odlazi svako pute sva života, na rastanku samo se kaže, ja ću se vratiti. A sad Yeah.